Glasovima 23 poslanika u predstavničkom domu potvrđen je novi saziv Savjeta ministara. Predsedavajuća Borjana Krišto istakla je da je novi saziv čvrsto opredjeljen da ubrza reformski put BiH i da sve članove ove institucije danas preuzeta od dužnost obavezuje na odgovornost. Odgovornost koju smo preuzeli nakon listopadskih izbora prošle godine 2022. obvezuje nas da međusobno radimo na dijalogu, da izgrađujemo povjerenje i da radimo na stvaranju boljih uvjeta za sve koji žive u Bosni i Hercegovini. Naše opredjeljenje je reformski put, stoga ono što će biti i moj stav i moj put i opredjeljenje kao osobno, tako ja se nadam i ovog saziva Vijeća ministara, obzirom da je ono imenovano i sastavljeno na bazi principa i načela koje smo potpisali međusobno kao koalicijski partneri, jeste da radimo na provođenju reformi. Prije glasanja i polaganja svečane zakletve novih ministara i njihovih zamjenika vodila se rasprava oko predloženih kandidata. Poslanik SDS-a Darko Babalj rekao je da nije zadovoljan novim sazivom Savjeta ministara, te da Nenad Nešić nije trebao biti imenovan za ministra bezbjednosti u Savjetu ministara. Da mi živimo u nekom normalnom društvu, ja bih sad vama dao odgovor. Pa to nije tačno. Jer gospodin Nešić je reprezent jedne politike iz Republike Srpske. To što vi pričate, to su insinuacije. A stvarno stanje na terenu je takvo da građani Republike znaju ko je Nenad Nešić. Da li onaj uspješni, kako ga kvalifikuje gospodin Dodik, ili ovaj negativni, kako ga kvalifikuje velika većina naroda u Republici Srpskoj. I u suštini ovdje se radi o jednoj klasičnoj podjeli plijena, fotelja, privilegija, u kojoj je glavni gazda Baja iz Laktaša. I to su prihvatili pojedinci ovdje iz trojke, četvorke, petce, šestce, kako god hoćete, i to je njihova granica trpljenja i poniženja koju su sami prihvatili u skladu sa vjerovatno nekom vrstom i ličnog integriteta. Mi naravno to nećemo prihvatiti, zato smo glasali protiv i bit ćemo izuzetno jaka opozicija nenarodnoj režimskoj vlasti koja odustaje od svih onih svojih principa na kojima su gradili kampanju i varali vlastiti narod, posebno ovdje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Znači, imamo imenovane ljude koji su pravosnažno osuđivani za krivična djela. Ministre, imamo ministre koji su, protiv koji su podnešene krivične prijave za nasilje u porodici. Imamo ministre koje mnogi istraživači, odnosno istraživački portali, povezuju sa ljudima koji su povezani sa Sky aplikacijom. I poslanik SNSD-a Miroslav Vujičić ponovio je svoj i stav gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo kada je riječ o izboru Nešića za ministra bezbjednosti. Da se glasa pojedinačno za ministra, ja ne bih podržao Nenada Nešića. Ima sigurno boljih rješenja, ali s obzirom da se glasa u paketu, podržat ću savjet ministara zbog mojih kolega Zorana Tegeltije i ostali. Na sve optužbe novoizabrani ministar bezbjednosti ima odgovor. Poručuje da će raditi u interesu građana u skladu sa Ustavom BiH i Dejtonskim mirovnim sporazumom. Znači, uvjerenje, neosuđivan, Bosna i Hercegovina, Federacija Bosne i Hercegovine, Kanton Sarajevo, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava policije. Prioritet u radu novog savjeta ministara koji je formiran u rekordnom roku bit će projekti koji su od interesa za sve građane. Ti naši novi partneri su ostali na tragu onoga o čemu smo na početku govorili, a to je da budemo kohezivan faktor, da budemo od koristi za Bosnu i Hercegovini i sve građane koji u njoj žive. Stoga slijede, rekla bih, velike aktivnosti, a to je rad i realizacija svih najavljenih projekata. Plan je da krenemo s aktivnostima odmah na više polja. Ne mogu nikako reći šta je prioritetnije, ili ta organizacija samog ministarstva ili odmah promptno djelovanje na polju diplomatije, vanjske politike Bosne i Hercegovine, nekoliko ozbiljnih obaveza unutar BiH, onda nekoliko van BiH, sastanci sa članovima predsjedništva obavezno kao jedna od prvih aktivnosti kako bismo koordinirali naše zajedničke stavove u politici. Zamjenik ministra inostranih poslova je Josip Brkić, financija i trezora Muhamed Hasanović, spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Ljiljana Lovrić, pravde Elvir Mamuzić, komunikacije i transporta Ognjen Janjić, civilnih poslova Marijana Mojić, bezbjednosti Ivica Bošnjak, odbrane Aleksandar Goganović i Slaven Galić, te ljudska prava izbjeglice Duška Jurišić. Današnjom odlukom predstavničkog doma prestaje i mandat dosadašnjem savjetu ministara. Ovim je okončana današnja sjednica predstavničkog doma, a predsjedavajući ovog doma Denis Vizić najavio je da će naredna sjednica biti održana utorak 31. januara.